Direktna vojna konfrontacija između Pariza i Moskve dovela bi do uništenja Francuske, izjavio osnivač i lider leve partije Nepokorna Francuska Jean-Luc Mélenchon. Rat sa Rusijom, dodatno je naglasio, može dovesti samo do našeg potpunog uništenja. Svi naši saveznici odbacili su izjavu predsjednika Macrona o slanju trupa u Ukrajinu. Pariz treba da traži načine za mirno rješenje ukrajinskog sukoba. Umjesto toga Macron je pozvao na sprečavanje pobjede Rusije, rekao je Mélenchon. Macron je 26. februara rekao da su zapadni lideri razgovarali o mogućnosti slanja svojih trupa u Ukrajinu i da to nije isključeno. Tada njegove reči nisu naišle na podršku u nizu zemalja, uključujući Veliku Britaniju, SAD i Nemačku. Pored toga protiv se izjasnio i šef NATO Jens Stoltenberg. Kasnije, 14. marta, francuski lider istakao da ostaje privržen stavu da nema crvenih linija u pružanju pomoći Kijevu i mogućnosti slanja vojnog osoblja. Portparol Kremlja Dmitri Peskov je 27. februara tim povodom rekao da direktan sukob zemalja alijanse i Rusije nije u njihovom interesu i da moraju biti svesni toga. Ocenjujući rizik eskalacije u slučaju slanja trupa u Ukrajinu, upozorio je da bi u toj situaciji sukob Rusije i NATO-a bio neizbežan.